praznik Sretenja Gospodnjeg dolazi u 40. dan posle Božića ili praznika Hristovog rođenja. Dakle, u 40. dan posle rođenja postojao je zakon koji je propisao prorok Mojsije, svakako po Božjem naređenju, da u 40. dan posle rođenja majka dođe u hram i prinese za žrtvu radi očišćenja ono što je bilo propisano. I zaista, Presveta Bogorodica je, ispunjavajući zakon, ispunjavajući slovo zakona, u hram donela Gospoda Isusa Hrista i, pošto je porodica bila veoma siromašna, oni su prineli ono što je bilo minimalno i ono što je minimalno Mojsijev zakon propisivao za siromašne porodice, dve grlice ili dva golubića. A u hramu desilo se nešto što je bilo vrlo čudnovato i tajanstveno. Jedan starac po imenu Simeon, kada je začuo plač ovoga božanstvenog deteta, njemu je Duh Sveti otkrio da je upravo to dete obećani Mesija. I on je uzeo u ruke dete i izgovorio je onu molitvu koja se i dan danas izgovara na večernjoj službi: sada otpuštaš u miru slugu svojega Gospode po reči svoje, jer videše oči moje spasenje svoje, koje si pripremio pritem svih naroda, svetlost da obasjaneš na božce i slavu naroda tvoga Izrailja. Dakle, Presveta Bogorodica, iako nije trebalo da prinosi žrtvu radi očišćenja posle rođenja deteta, jer je Duhom Svetim začela i bez muke rodila Gospoda Isusa Hrista, ipak on, Spasitelj, ispunjava zakon da bi se pokazalo da zakonodavac je dužan da prvi ispuni zakon koji je propisao. A starac Simeon, vrlo tajanstvena ličnost koja se pojavljuje u ovom prazniku i u ovom događaju, jeste onaj za koga predanje kaže da je učestvovalo u prevodu 70-torice, odnosno prevodu Svetoga pisma sa jevrejskog na grčki jezik, u takozvanom prevodu Septuaginta. I pošto su ti mudraci 70-torica prevodili određene delove Svetoga pisma, njemu je došlo u udeo da prevodi knjigu proroka Isaije. Kada je došao do onog proroštva proroka Isaije koji kaže: gle, devojka će začeti i rodit će sina i nadenuće mu ime Emanuil, što znači s nama Bog, on je želeo da, misleći da je to greška u prepisu, da je došlo do određene greške, da tu reč devojka ispravi rečju mlada žena. Međutim, anđeo Gospodnji mu je u tom trenutku objavio da neće umreti dok ne vidi Hrista Gospodnjega, odnosno ispunjenje ovih reči u koje je sumnjao. I zaista, on je u plaču ovoga pogodeteta prepoznao dete Gospoda Isusa Hrista. Praznik Sretenja jeste praznik sretanja, praznik susreta Boga i čoveka. Boga u liku deteta Gospoda Isusa Hrista, Bogom mladenca i čoveka ili čovečanstva, ljudske prirode, celokupne ljudske civilizacije u liku čoveka Simeona Bogoprimca. Ovaj praznik je veoma značajan za naš srpski rod. Ovo je dan državnosti, a u isto vreme je i jedan od velikih praznika gde se molimo da Gospod i nas sretne i susretne, a on nas sreće svakodnevno i poziva nas svakodnevno. Samo je potrebno da taj njegov poziv se odazovemo i da taj njegov priziv prihvatimo u svojoj duši.